proglašenje top 10 najpoželjnijih poslodavaca u ukupnom poredku. Najpoželjniji poslodavci od 2. do 10. mjesta su na 10. mjestu Coca-Cola HBCBH, a zatim slijede HIFA Oil DOO Tešan, BH Telekom, zatim BS Telekom Solution, Bosna Lijek, na 5. mjestu Emtel, zatim Violeta. Treće mjesto zauzela je kompanija Holdina. Na 2. mjestu se nalazi kompanija Telemach. A najpoželjniji poslodavac za 2021. godinu, po mišljenju BH javnosti, je kompanija DM Drogerije Markt. Po glasovima ispitanika, kompanija DM Drogerije Markt je i najinkluzivniji poslodavac za 2021. godinu. Cilj istraživanja jeste otkriti percepciju građana Bosne i Hercegovine o kompanijama kao poslodavcima. Međutim, krajnji cilj je zapravo unapređivati brend poslodavca i motivirati kompanije da brinu o zaposlenima, da pružaju bolje uslove za rad. Izuzetna je radost i čast i ponos što smo kao radna zajednica ponovo prepoznati kao najpoželjniji poslodavac. Mi u svom radu potičemo naše zaposlenike na kreativnost i odgovornost i brinemo o zaposlenicima pružajući im podršku u svom stručnom razvoju i ličnom razvoju.